Poštovana i cijenjena braćo, cijenjene majke i sestre, uzvišenom Allahu Đelešanu neka je hvala, salavat i selam neka je duši Allahovog miljenika i Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegov čestiti i uzoriti rod i njegove ashabe i molimo Allaha Đelešanu da se i nama smiluje, da nas na pravi put uputi, a da naše merhume, posebice naše šehide, uzvišeni Allah Đelešanu milošću svojom počasti. Amin. Cijenjena i poštovana braćo, majke i sestre, primakli su se dani hadža, primakli su se dani kurbana. Sutra, ako Bog da inša Allahu Teala, mi pratimo svoje hadžije. Sutra kreću, hvala Allahu Đelešanu, put čestitoj Meki, pa će i tema današnje hutbe, ako Bog da, biti naša obaveza obavljanja hadža. Kao vjernici, kao muslimani, kao oni koji se od malehna učimo na propise uzvišenog islama, znamo da se ima islam u praktičnom smislu temelji na pet stvari. Pored onog našeg svjedočenja da je Allah Đelešanu jedan jedini Bog i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik, mi isto tako svoju vjeru, svoj islamijet potvrđujemo svojim namazom. Evo danas potvrđujemo svojim postom ako Bog je Ramazan, potvrđujemo svojim zekatom ako nam Allah Đelešanu već je dao imetka da treba da dajemo zekat. I opet onda ako nam je Allah Đelešanu omogućio i dao, potvrđujemo svojim hačom. Potvrđujemo svojim odazivanjem Allahu Đelešanu. Svaka od ovih stvari, na nju nas je Allah pozvao. Nas je Allah Đelešanu i pozvao da vjerujemo u njega. I ko povjeruje i kaže, ja Rabbi, ja vjerujem u tebe, taj je koracio u vjeru. Allah nas je pozvao da obavljamo i namaz. I kao muslimani u obavezi smo da se odazivamo. Svaki dan nas je Allah Đelešanu, hvala njemu, podsjetio na te namaze putem pet dnevnih ovih ezana, pa kad god čujete ezana i ako ga u biti ne čujete, vas je svaki namaz Allah Đelešanu pozvao da ga obavite. Ako doživite Ramazana zdravi, hvala Allahu Đelešanu, Allah vas je pozvao da postite. Ako vam je Allah dao imetka pa imate, hvala Allahu Đelešanu, Allah vam je pozvao da dadnete i onome kome Allah nije dao. Dao tebi da ti dadeš onom drugom. I opet ako ti Allah Đelešanu dao i metka, da imaš dovoljno da obaviš hađu, da te Allah Đelešanu u ovim danima zove, robe moj, dođi meni u goste. I na Allahovom je robu, hoće li mu se odazvati ili neće. Blago li se onome ko se Allah odaziva, braćo i sestre. Sretan li je onaj ko se Allah odaziva. Takav kad stane pred Allaha Đelešanu, ako Bog da inša Allahu Teala, bit će sretan. Jer će doći i stati pred svoga gospodara, on će reći, robe moj, kad sam te god pozvao, ti si se meni odazvao. Kad sam god ti uputio poziv, ti si na moj poziv obratio. I blago li se onome ko tako mogne stati pred Allaha Đelešanu. Sa druge strane, braćo i sestre, bojimo se svoga neodazivanja Allahu Đelešanu u pogledu bilo koje stvari. Ne želim se vraćati na druge stvari, ovdje sam kazao, tema naše hutbe je hadž. Želim danas da istaknem taj poziv na koji nas Allah Đelešanu poziva. Mi smo, hvala Allahu Đelešanu, danas generacija muslimana, bošnjaka, koju možemo da kažemo da je Allah Đelešanu najbolje imetko počastio kad je u pitanju mogućnost odlaska na hadž. Ni naši roditelji, ni naši didovi, ni pradjedovi, ni bilo koja generacija, braćo i sestre, nije bila bolje u ovoj poziciji nego što smo mi danas. Ni jedna generacija. Ali zato nas je najviše koji treba da se Allahu Đelešanu odazovimo. I hvala Allahu, ima oni koji se odazivaju. Ali ja smatram da još uvijek naš bošnjak musliman nije svjestan obaveze svoje. Nekada ga šeitan zavarava vremenom, pa kaže nemoj još, pa još malo, pa još malo, pa još malo.
I najčešće nas šejtan zavara, a i umremo, braćo i sestre, i nikad se Allahu ne odazovemo. U biti odazovemo se 50 puta šejtanu, 50 godina se šejtanu odazivamo, Allahu se nikad ne odazovemo. Zato, gledajući na našu obavezu, veoma je bitno ovdje na početku istaći hadis Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u kome on kaže, ne odgađajte hadž. Nemoj, brate i draga sestro, ako ove godine imaš mogućnost, reći ja ću do godine. Nemoj. Nemoj ako si uistinu od onih koji su vjerujući. Ako ti Allah dao mogućnost i okolnost da možeš, nemoj odgađati. Obavi čim prije. Nemojte se voditi onime treba poslije, treba kasnije, treba ne znam ti kad. Treba braće i sestre čim prije. I blagoli se onome ko obavi čim prije. Druga stvar, Allah Đelešanu je strogo propisao hadž. To treba da znate. To je naša obaveza i odgovornost, kao što su sve ove druge obaveze i odgovornosti. Svakako uvijek podcrtavam ono ako smo u mogućnosti, ako nam je Allah Đelešanu dao imetak. Pa Allah lijepo kaže u Kur'ani Kerima, jeste bila velillahi ale nasi hijđul bejti meni ste taj ili se bila. Allah je propisao i obavezao da obavi hađ onome koju mogućnost. Onaj koju mogućnost Allah mu je propisao i obavezao ga da to mora uraditi. A onda alarmantno stoji, ja to uvijek podcrtavam i ja sam se kao, ja sam bio mlad kad sam o tome razmišljao, boja uvijek toga ne do Bog. Pa svako od nas sad može izaći iz džamije, braćo i sestre i nikada više ne koraciti nigdje drugo nego u mezar. Svako od nas može ove godine propustiti hađ i više ni jedan ne doživjeti. Kako se toga ne bojimo kao vjernici, ako imamo mogućnost? Već ono uvijek, hajde dogodne. Ko kaže da ću ja dogodne biti živ? Ko je taj od vas ko može da kaže, e ja garantujem da ću biti živ? Nema ga, braća. Ja ne mogu da garantujem za sebe, kamo li vi za mene. Niti bilo ko od nas za nekoga. Vidimo svaki dan, jedan dođe, drugi prođe, ide se kad Allah pozove. I zato se ova obaveza ne smije odgađati, ali iz jednog posebnog još razloga. Ja uvijek u pogledu hađa ističem jednu stvar. Kaže pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, ko od vas bude u mogućnosti, a ne obavi hađ, neće umrijeti kao musliman. Nek će umrijeti kao jevrij ili kršćan. Braću u islamu, zar se ne bojite? Zar ne vjerujete u dragog pejgambera sallallahu alejhi ve sellem? On je istinu govorio. Neće tvoja moći duša izaći kao muslimana. Ona će izaći kao kršćana ili jevrija. Ako si imao mogućnost da nisi Allahu Đelešanu htio odazvati. Bojte se, braću i sestre, toga. I toga se doista treba bojati. Sa druge strane, ne treba samo govoriti o obavezi. Želimo ovdje istaći. Zašto je hadž toliko veličanstven? Moramo jednom rečenicom reći. Ne može niko da zna dok ga ne doživi. Niko ne može da zna dok ga ne doživi. Svako od nas kad doživi hađ, zna zašto ga je Allah pozvao. Zna zašto mu je Allah to propisao. I može se to opisivati, govoriti, pojašnjavati, opisivati, ne znam šta drugo. Međutim, nije to nikad to što čovjek, žena, osjete kad se Allah odazovu i kad Bogu dragome dođu u goste. Braćo i sestre, dragom Allahu goste. Ništa drugo. Sa druge strane, svi smo mi natovareni i pretovareni grijesima, mahanama, pogreškama. I jedini naš, što bi se reklo, razlog na ovome svijetu da nešto činimo jeste da se kotarišemo svega toga što ne valja kod nas, a da nešto dobro postignemo. I svi naši putevi, nas kao muslimana, treba da vode džennetu. Odnosno, naši ciljevi treba da budu džennet. A kako taj džennet postići? Jedan doista od najlakših puteva je hadž. Jer Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže: "Lejse lil hadžil mabruri ila dženne." Nema druge nagrade za primljen hadž do dženneta. Braću i sestre u islamu, za hađ koji obaviš u ime dragoga Boga, odeš lijepim halal i metkom, moliš dragoga Allaha i budeš na tom tamo putu ono što treba da budeš,
i saburli i poslušan u pogledu onih propisa i obaveza koje treba da se obave i trudiš se da ne pogriješiš, vratiš se, tako poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže svojoj kući, ako se vratiš, kamo sreće da se ne vratiš, ako ste pravi vjernici, kamo sreće da se ne vratiš. Ali ako se vratiš, vratiš se čist od grijeha, bez ikakvog grijeha, bez jednoga grijeha. A sa druge strane, poslanik ti sallallahu alejhi ve selleme rekao, za tebe je džennet. Zato, braćo i sestre, treba se težiti hadžu. Ne smije se odlagati, ne smije se, dakle, otkućivati od nas, i mi kao muslimani, kao generacija koju Allah dželešanu počastio imetkom, treba da budemo počašćeni imanom. Iman je u srcu. On se i vidi i ne vidi. Mi ne znamo ni zašto ko ide na hađ, ni ne ide, ni svašta nešto drugo, i ne znamo mi na kraju krajeva čiji će hađ primiti, Allah dželešanu čiji neće. Ali mi smo ti koji treba da se Allahu da zovemo na poziv, mi smo ti kome, ako je Allah dželešanu dao, treba da kažeš, Bože, ti si meni dao, ja tebe slušam, ja ću tebe poslušati. I to je ono što se od nas kao muslimana i muslimanki traži. Zato čestitaj, poštovana braćo, razmišljajte dobrano o hađu ako ga niste obavili. Ako ste ga obavili, imate priliku da vas Allah počasti, opet obavite, da ne pretjerujete. Ja sam i protiv pretjerivanja kada je u pitanju hađ, da se hađ obavlja 20-30 puta u životu, to mislim da nije ispravno. Ali sa druge strane, ako vas Allah koji još put počasti u životima vašim, obavite hađ, a sa druge strane, bojte se Allaha dželešanu, razmišljajte o vašoj odgovornosti pred Allaha dželešanu i samo o jednom pitanju razmislite, ako imate imetak, samo o jednom pitanju, kad legnete u kabur i kad, ako Bog da, ustanete, Allah vas proživi na sudnjem danu, kako ćete odgovoriti na pitanje, robe moj, ja sam ti dao imetak i kazao ti da dođeš na hađ, zašto nisi došao? Samo na to pitanje odgovor sebi dajte, pokušajte dati, vidjet ćete da nemate. Odgovor koji se Allahu može dati, koji je jedini gospodar i koji zna sve naše i skrivene misli i ono što radimo i što ne radimo i što znamo i što ne znamo. Pa da nas Allah dželešanu, ako Bog da, učvrsti, učini od onih vjerujućih i onih, ako Bog da, inšallah, tela, koji će se truditi da u životima svojim primjenu propise Islama i šerifa, sa druge strane koji će se truditi da se odazovu Allahu dželešanu, te da Allah dželešanu da, da među nama bude oni koji će se stalno odazivati Allahu dželešanu na njegov poziv, ako ih Allah dželešanu već počasti i medicima i onim što im je potrebno za to puta. Danas Allah dželešanu, ako dođe u pogledu toga, pomogne. Amin. Amin.